Malo ko je zaboravio saobraćajku u banjalučkom naselju Motike u kojoj je 10-godišnjak za dlaku ostao živ. Kako rješenja za autobusko stajalište još nema, naša ekipa pokušala je danas da gradonačelnika odvede na lice mjesta. Uzalud. Nakon što je gradonačelnik Banja Luke ozvaničio početak izgradnje vodovoda u Motikama i to u blizini mjesta saobraćajne nesreće u kojoj je nedavno teško povrijeđen 10-godišnjak, naša ekipa pozvala ga je u obilazak spornog autobuskog stajališta, koje do danas nije riješeno. Gradonačelnik nije imao vremena. Gradskoj upravi nam još uvijek nisu ništa obećali u skorije vrijeme. Šta vi znate o tom, hoćete li otići sa nama na to mjesto? Ja vrlo dobro znam kakav je put, a drago mi je da nekad i novinari znaju kakav je put. Dakle, u svakom slučaju je ta nesreća nešto što ne treba niko da zloupotrebljava. I to je samo jedna od saobraćajnica koja ima probleme. U Motikama se autobusi danas okreće na improvizovanom stajalištu. Mještani i dalje u strahu upozoravaju na opasan put na koji djeca izlaze pravo iz autobusa. Godinama su, kažu, na to ukazivali gradskim vlastima, ali rješenja do danas nema. Moje dijete isto tu pre par mjeseci, isto urilo auto. Znači na istom mjestu, srećom pa je vozač bio normalan, pa je bio u drugoj brzini, djetetu nije ništa bilo. Bilo je skoro ovdje, momak isto poginuo. Šteta, trebalo stvarno proširiti put, ali ništa. Dječak kojeg je u Motikama udario kombi i dalje je u teškom stanju. Mještani ne spore da je za sve kriva brza vožnja, ali vjeruju da bi sve bilo drugačije da i put nije sporan. Mještani kažu da prebrza vožnja inače bude uzrok mnogih saobraćajnih nezgoda. Međutim, kažu da nemaju razumijevanja da vlasti dalje ne reaguju i ne prošire ulicu. Gradski oci vjeruju da je za nesreću u Motikama isključivo kriva brza vožnja, ali i dalje se pravdaju nedostatkom para. Za rješavanje problema u naseljima Šargovac, Motike, Kuljani i Priječani treba im, kažu, 15 miliona maraka.